Vlada Tuzlanskog kantona je shvatila ozbiljnost problema djece i osoba sa autizmom i krenula je u žurbanu rekonstrukciju ovog objekta. Stoga je dodijelila potrebni novac za završetak prve faze gradnje ovog centra. To je zadnji iznos sredstava po prvoj fazi završetak ovih radova. Evo, u toku i za nas možete vidjeti završetak prve faze, s tim da ovom prvom fazom završavamo grube radove i krov se postavlja na ovaj centar za autizam i to je dokaz priče u samog ekspozea premijera i vlade da će ova vlada u naredne dvije godine maksimalno samog postavljanja završiti ovaj centar za autizam. I među ostalog, evo kako vidite, radovi su pri kraju. Mi odmah za neki desetak dana raspisujemo javni poziv za drugu fazu, u drugoj fazi se završeta nekih 90% radova, s tim da bih rekao da sva sredstva imamo izbeđenje za tu drugu fazu i ti radovi završiti, kako sam rekao, 90% stvari. Prvi centar za autizam u Bosni i Hercegovini će u narednom periodu biti otvoren u Tuzli. Ovaj centar će biti opremljen najnovijim tehnologijama potrebnim za dijagnostiku, ali i socijalizaciju osoba sa autizmom. Udruženje URDOS-a susrelo se sa nizom problema prilikom rekonstrukcije ovog objekta. Srušen je jedan sprat, čime je došlo do pomjeranja projektne financijske konstrukcije, prilikom koje je nedostajalo oko 40.000 konvertibilnih maraka, da bi se prva faza rekonstrukcije završila. Ne postoji riječ kojom se mogu to opisati, što sve znači nama bilo kakva podrška i od nekih drugih subjekata, nevladnih organizacija, a da ne govorimo o vladi. Znači, to nam je jako velika stvar jer se radi o jednoj grupaciji djece osoba sa autizmom i njihovi obitelji koji su zaista na margini ovog društva. U sklopu Centra za autizam će biti izgrađen i tematski paviljon. Ovaj gornji dio što se gradi, to će biti internatski dio gdje će biti djeca smještena, ona djeca koja izgube oba roditelja. Donošenjem ove odluke vlada Tuzlanskog kantona ne samo da pomaže u izgradnji ovog prijeko potrebnog centra našoj državi, nego i ojačava naš kanton. Ovom putu želim istaći da je ova vlada radila transparentno, javno i da ova vlada nije htjela da uzima nikakve humanitarne organizacije koje su htjela da uzime procenat od 80%, već je vladila samla u svojim resursima i da je na čelu tih resursa bilo Ministarstvo za rad, socijalnu politiku koje je raspisalo javni poziv koji će raspisati drugi poziv i samim budžetu Tuzlanskog kantona uštediti negdje oko 100.000 konvertibilnih maraka. Centar za autizam će pored ranije dijagnostike pružiti i pravilnu adaptaciju i resocijalizaciju djece sa autizmom, kaže Sadiković. Kraj prve faze rekonstrukcije, odnosno pokrivanje objekta, očekuje se 2. aprila kada će tradicionalno pustiti 100 balona koji simbolizuju djecu sa autizmom. Uvažavajući novonastalu situaciju sa koronavirusom, Sadiković kaže da će se sve desiti bez većeg okupljanja.